na malo relacija Beograd-Zagreb, Gloriju čitaš i ondje i ovdje, pretpostavljam? Pa čitam, da. Mislim, Glorija je tako jedan od onih magazina koji prizivaju nostalgiju, bih rekla. Znači, ono, jedan od rijetkih magazina gdje ti još veseli to šušknje papira i taj miris friškog tiska i tako to. I, i neki magazini zapravo unatoč ovoj digitalizaciji mogu opstati samo na papiru. Mislim da je ili i na papiru, a mislim da Glorija je jedan od njih zbog naprosto svoje estetike i nekog senzibiliteta. Glorija, i ti, tvoje iskustva, naslovnice, skandali ili ne skandali? Mi znamo nekako da je Glorija onako lijepe priče najčešće ima za ponuditi svojim čitateljima. Sad baš vrtim po glavi, ali ja mislim da sam ja imala jednu naslovnicu samo, i to je s blizankama kad sam ih rodila. To je bila, dakle, lijepa, najljepša, nije mogla biti ljepša naslovnica. Ne mogu se sjetiti, mislim da sam imala puno intervjua, ali da je to bila D naslovnica.